Iako je napunio 95. Deda Gavra Vinčić dobro se seća događaja sa ratišta tokom oslobađanja zemlje od fašizma. Kao artiljerac i poručnik Sremskog odreda učestvovao je i na oslobađanju Beograda. Njegovo nesebično požrtvovanje odlikovanjem je nagradila Ruska Federacija. Beograd je oslobođen za 6 dana naše prisustvo. Ni jeli, ni vode pili, samo ja sam bio mitraljezac, pušku u ruku i napred. Pomoć u oslobađanju koju su partizanima pružili borci iz Rusije bila je velikog značaja. Mi smo bili bliski sa Rusima. Oni su naša braća. Ja moram da kažem, u to vreme kada je rat bio, onda je i neprijatelj imao bojazi od Rusa. Kad je narod jedne države slobodan u svojoj državi, kad nema da ga niko gnjetava, to se ne može platiti novcima. Rusi ovo nagrađuju, ja razmišljam, branjujući i sebe i svoj poredak daljnji. Jer ko nema istoriju, ko ne vodi računa o prošlosti, taj nema ni budućnosti. Odlikovanje za učešće u borbi protiv okupatora dodelila je Ruska Federacija. Zbog aktuelne situacije, deda Gavrilu Vinčiću i Šida odlikovanje su uručili članovi Subnora u Šidu.